Prva misao s tim u vezi kod nekoga bi možda mogla biti: e, tu vidimo cilj njihove organizacije. Kod njih su, kao i kod drugih naroda, svećenici vladali s narodom, namećući im lako vjernost i potičući strah za svoju vlastitu čast i dobit. Ali čekaj malo, prijatelju. Nemoj se žuriti u pretpostavljanju bilo čega. Gdje postoji dobra prilika za ispitivanje te stvari, kroz činjenice, ne bi bilo razumno preuranjeno donositi zaključke bez činjenica. Nepobitni dokazi su u suprotnosti s takvim pretpostavkama. Prava i prednosti svećenika bili su ograničeni. Nije im bila data nikakva civilna moć i posve im je nedostajala mogućnost da koriste svoju službu, da nameću nešto na uštrb savjesti i prava naroda. I tu pripremu je napravio Mojsije, pripadnik svećeničkog plemena. Kao Boži predstavnik u izvođenju Izraela iz egipatskog ropstva, silom prilika vlast je bila centralizirana u njegovoj ruci. I to je učinilo krotkog Mojsija autokratom u moći i vlasti, premda je zbog svog krotkog stava bio prezaposleni sluga naroda, čiji je sam život bio iscrpljen zbog zahtjevne brige svog položaja. U tom trenutku bila je uspostavljena civilna vlast, koja je virtualno bila demokracija. Danas se ne bi krivo razumilo, za nevjernike izraelska vladavina bila je demokracija. Ali gledano očima Izraelaca, to je bila čista teokracija, božanska vladavina, jer su zakoni bili dati od Boga preko Mojsija. Nisu bile dopuštene nikakve dopune ni izmjene. Nisu smjeli ništa ni dodati ni oduzeti od tog kodeksa zakona. Tako gledano, izraelska vladavina bila je drugačija od bilo koje druge civilne vlasti, ni prije ni poslije. Tada zapovjedi gospodin Mojsiju: pozovi mi 70 ljudi između Izraelovih starješina za koje znaš da su zreli ljudi i sposobni za poglavarsku službu. Dovedi ih k šatoru svjedočanstva. Tamo neka se postave s tobom dok ja siđem. Tamo ću govoriti s tobom. I od duha što počiva na tebi uzet ću i njima ga dati. Oni će s tobom dijeliti teret brige za narod. Četvrta knjiga Mojsijeva, 11. poglavlje, 16. i 17. redak. Vidi također retke 24. i 30. kao primjer istinitog i bezazlenog državništva i blagosti. Mojsije, ponavljajući tu istu stvar, kaže: tada izabrah od vaših plemenskih glavara mudre i iskusne ljude i postavih im vam za starješine, za tisućnike, za stotnike, za pedesetnike i za desetnike. Nadalje, postavih pisare za vaša plemena. Peta knjiga Mojsijeva, 1. poglavlje, 15. redak, i 2. knjiga Mojsijeva, 18. poglavlje, 13. do 26. redak. Stoga izgleda da je ovaj istaknuti zakonodavac, umjesto da traži da produži i poveća svoju vlastitu moć, tako da vladavinu nad narodom da u ruke svojim članovima obitelji, svećeničkom plemenu, koji su mogli iskoristiti svoj vjerski autoritet da ograniče slobodu i prava naroda, on je učinio suprotno. Uveo je takav oblik vladavine nad narodom koji je njegovao duh slobode. U svakom slučaju, vladari traže svoje vlastito uzdizanje i veću moć. Čak i u slučajevima kada takvi pomažu pri uspostavi republike, naknadno se pokaže da su to učinili lukavo kako bi stekli naklonost ljudi i produžili svoju vlastitu moć. Da je Mojsije u kojem slučaju bio ambiciozan čovjek
i vođen lukavštinom pokušavao produžiti prijevaru ljudi, tada bi radio na većoj centralizaciji moći u svojim rukama i svoje obitelji. Pogotovo kad bi se to činilo lakim postignućem, budući da je vjerski autoritet već bio u tom plemenu, a i narod je tvrdio da je vođen od Boga iz tabernakula. A niti je za pretpostaviti da bi čovjek koji je bio sposoban oblikovati takve zakone i vladati takvim narodom bio tupog shvaćanja pa da ne vidi što bi mogao postići u tom pravcu. Vladavina naroda bila je gotovo sasvim u njihovim rukama. Jer iako je bilo propisano da teže slučajeve koje nisu mogli riješiti daju Mojsiju, ipak oni su trebali odlučiti koji su to slučajevi. A spor koji vam bude pretežak iznesite predame da ga saslušam. Peta knjiga Mojsijeva, prvo poglavlje, 17. redak. Tako gledano, Izrael je bio republika, čiji su službenici postupali pod božanskim opunomoćenjem. Oni koji su u zbrci i koji u neznanju tvrde da je biblijskim zakonima bila uspostavljena carska vlada nad narodom, umjesto vladavina naroda nad narodom, trebaju zapaziti da se ovaj republički oblik civilne vladavine zadržao više od 400 godina. I tada je, na zahtjev starješina, to bilo promijenjeno u kraljevstvo i to bez gospodinovog odobravanja, koji je rekao Samuelu, koji je tada djelovao kao neka vrsta neformalnog predsjednika, poslušaj glas naroda u svemu što ti govori, jer nisu odbacili tebe, nego su odbacili mene, da ne kraljujem nad njima. Na Boži poticaj Samuel je objasnio narodu kako će se njihova prava i slobode zanemarivati i kako će takvom promjenom postati sluge. Ipak, oni su bili toliko očarani s tom popularnom idejom koju su vidjeli na primjeru naroda koji su ih okruživali. Prva knjiga Samuelova, 8. poglavlje, 6. do 22. redak. Razmatrajući ovaj izvještaj o njihovoj želji za kraljem, tko nije pod utiskom misli da se Mojsije bez ikakvih poteškoća mogao čvrsto postaviti kao poglavar velikog carstva? Premda je Izrael kao cjelina bio jedna nacija, plemenska se podjela prepoznala tek nakon Jakovljeve smrti. Svaka obitelj i svako pleme uz zajednički je pristanak izabrala i priznala izvjesnog člana kao svog predstavnika ili poglavara. Ovaj se običaj nastavio čak i tijekom njihovog dugog ropstva u Egiptu. Oni su bili nazvani poglavarima ili starješinama i njima je Mojsije dao čast i moć civilne vladavine, dok da je želio centralizirati moć u svojim rukama i svoje obitelji, ti bi muškarci bili zadnji koji bi bili počašćeni sa vlašću i službom. Upute dane tima koji su bili od Boga imenovani za civilnu vladavinu, uzor su jednostavnosti i čistoće. Mojsije je rekao narodu pred tim sucima: tada sam zapovjedio sucima vašim, kad saslušavate braću svoju u raspravi njihovoj, sudite pravedno između čovjeka i brata njegova ili došljaka koji je s njim. U suđenju ne budite pristrani. Saslušajte jednako i maloga i velikoga. Ne bojte se ljudi, jer je sud Boži, a spor koji vam bude pretežak, iznesite predame da ga saslušam. Peta knjiga Mojsijeva, prvo poglavlje, 16. i 17. redak. Takvi slučajevi, teški znači slučajevi, su nakon Mojsijeve smrti bili iznašani direktno gospodinu preko prvosvećenika. A odgovor je bio zda ili ne preko Urima i Tumima. Što možemo reći u svjetlu ovih činjenica o teoriji koja pretpostavlja da su te knjige napisali nepošteni svećenici kako bi si osigurali utjecaj i moć nad narodom?
bili takvi ljudi s takvom namjerom krivotvorili izvještaje koji su razorni s obzirom na ciljeve koje bi željeli ostvariti, izvještaje koji uvjerljivo dokazuju da je veliki poglavar Izraela, i to onaj koji je iz njihovog plemena odsjekao svećenstvo od civilne moći, dajući tu moć u ruke narodu. Smatra li itko takav zaključak razumnim? Isto tako, važno je zapaziti da zakoni najnaprednijih civilizacija ovog 20. stoljeća nisu baš pažljivi glede jednakog statusa bogatih i siromašnih u pogledu odgovornosti pred civilnim zakonima. Mojsijevi zakoni apsolutno nisu pravili nikakove razlike. Glede zaštite ljudi od incidenata u kojima bi neki naglo osiromašili, a drugi se obogatili, nikada nije bio donesen takav zakon koji bi tako pažljivo pazio na tu stvar. Mojsijev zakon odredio je svaku 50. godinu kao jubilarnu godinu, godinu obnove. Ovaj je zakon sprečavajući apsolutno otuđenje imovine, na taj način sprečavao nakupljanje iste u rukama nekolicine. Treća knjiga Mojsijeva, 25. poglavlje, 9. od 13. do 23. retka i od 27. do 30. retka. U stvari, oni su bili poučavani da se smatraju braćom i da djeluju u skladu s tim, da si pomažu bez naknade i da ne uzimaju kamate jedni od drugih. Vidi drugu Mojsijevu, 22. poglavlje, 25. redak, treću Mojsijevu, 25. poglavlje, 36. i 37. redak i četvrtu knjigu Mojsijevu, 26. poglavlje, 52. do 56. redak. Svi su zakoni bili učinjeni javnima i tako se sprečavalo da lukavi ljudi uspješno petljaju s pravima naroda. Zakoni su bili izloženi na takav način da ih je svatko tko je to želio mogao prepisati i da najsiromašniji i oni koji su bili nepismeni ne bi bili u neznanju o njima, dužnost svećenika bila je da ih čitaju narodu tijekom njihovih sedmogodišnjih blagdana. Peta knjiga Mojsijeva, 31. poglavlje, 10. do 13. redak. Da li je razumno pretpostaviti da su takve zakone i pripreme napravili loši ljudi ili ljudi koji su spletkama željeli lišiti narod njihove sreće i slobode? Takva bi pretpostavka bila nerazumna. U odnosu na prava i interese stranaca, pa čak i neprijatelja, Mojsijev zakon bio je 32 stoljeća ispred svog vremena. Ako su zakoni današnjih najciviliziranijih zemalja uopće jednaki u pogledu pravednosti i dobronamjernosti. Čitamo u Bibliji: neka za vas vrijedi jedan zakon. Došljaku neka bude jednako kao i rođenome Izraelcu, jer sam ja Jehova, Bog vaš. Druga knjiga Mojsijeva, 12. poglavlje, 49. redak, i treća knjiga Mojsijeva, 24. poglavlje, 22. redak. Ako među vama živi došljak koji se naselio u vašoj zemlji, nemojte s njim loše postupati. Došljak koji živi među vama, neka vam bude kao da je rođeni Izraelac. Ljubite ga kao samoga sebe, jer ste i vi bili došljaci u zemlji egipatskoj. Treća knjiga Mojsijeva, 19. poglavlje, 33. i 34. redak. Naiđeš li na zalutalog bika ili magarca neprijatelja svojega, odvedi mu ga natrag. Ako vidiš da je onome koji te mrzi magarac polegao pod teretom, nemoj ga ostaviti. Pomozi mu da oslobodi magarca. Druga knjiga Mojsijeva, 23. poglavlje, 4. i 5. redak.